Polaganjem cvijeća i prigodnim obraćanjem na lokaciji logora Manjača kod Banja Luke obilježena je 30. godišnjica početka raspuštanja ovog logora. Obilježavanje su organizovali Savez logoraša u Bosni i Hercegovini, Regionalni savez logoraša regije Banja Luka i Savez logoraša Unsko-sanskog kantona dr. Irfan Ljubijankić. Što se tiče logora Manjača, 30. godina, znači kako imamo logor, a kako ne imamo ploče koja govori o onom šta se i kako se dešavalo na ovim područjima. U kontekstu onog što se prethodnih dana dešavalo vezano za sastanak Resul Leme Kavazovića i visokog predstavnika Šmita, jedna od poruka je bila da apsolutno moramo da prihvatimo istinu šta se i kako se dešavalo na području cijele Bosne i Hercegovine i da isto tako da odamo počast žrtvama i da damo dužno priznanje i isporučimo ono što su žrtve logoraša širom Bosne i Hercegovine zaslužili. Omerović ističe da iako živimo u turbulentnim vremenima, globalno i regionalno pitanje, kao što su borba za istinu i pravdu, za kvalitetno sistemsko rješenje je ono što je uvijek aktuelno. Jusuf Omerović, predsjednik udruženja logoraša Omer Filipović Ključ, rekao je da je u Manjači bilo zarobljeno više od 5000 Bošnjaka i Hrvata. Znači, mi smo ovom planinom i 30 godina nakon tih događaja odjekuju krici, jauci i zapomaganja logoraša koji su srpski zlotvori mučili, izgladnjivali i ubijali u ovom logoru. Kroz ovaj logor je prošlo više od 5000 Bošnjaka, nevinih duša, i oni su prošli najteže moguće torture kroz ovaj logor. Pored njih, znači njihove familije, znači to je oko 20.000 ljudi bilo pogođeno ovom tragedijom, ovim zločinom, ovim genocidom može se reći, jer je ovo jedan genocid koji se desio Bošnjacima samo zato što nisu prihvatili politiku koja je ovdje bila zaplanirana da ovo postane isključivo srpski prostor. Sadmira Alibegovića, predsjednika Saveza udruženja logoraša Unsko-sanskog kantona dr. Irfan Ljubijankić, upitali su koja bi njegova poruka bila povodom obilježavanja 30 godina od zatvaranja logora Manjača. Ono što bi ja poručio vlastima Bosne i Hercegovine da nas logoraše konačno uvrste u kategoriju da nam daju statusno pravo, pa makar bilo i malo, ali da budemo uvršteni. Druga stvar bi poručio pravosudnim institucijama, odnosno tužilaštvu Bosne i Hercegovine i regionalnom tužilaštvu Banja Luka, da se zauzmu malo oko predmeta vezano za logor Manjača, jer mi imamo slučaj dovođenja građana Sanskog mosta ovdje, kažem građana jer su to bili civili, nisu bili vojnici, i tokom svakog dovođenja ubijeno je 7, 8, 10, 15, 20 ljudi, negdje oko 60 ljudi je ubijeno, ni jedan predmet još nije procesuiran. Naš kamerman obišao je sa bivšim logorašima jamu Bunarevi, gdje je bačeno 23 Bošnjaka iz Ključa i Sanskog mosta. Ranije niko od TV ekipa nije snimao tu jamu. Žalosno je da u prirodnu jamu mještani koji su udaljeni 10 ili 15 km namjerno dovoze animalni i drugi otpad kako bi zatrpali to mjesto. Ranije tu bila postavljena i tabla, međutim iščupana iz betona. Prema podacima Saveza pred sudom Bosne i Hercegovine, Međunarodnim krivičnim sudom u Hagu, županijskim sudovima u Splitu i Zagrebu te okružnim sudom u Banja Luci, za dokazane ratne zločine u logoru Manjača osuđeni su samo neki od glavnih zločinaca na oko 130 godina zatvora.